Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. 14-godišnja učenica škole u ruskom gradu Brjansku ubila je drugu učenicu i vatrenim oružjem ranila petoro dece pre nego što je izvršila samoubistvo, saopštila je lokalna policija. Prema prvim rezultatima istrage, devojčica je u školu donela pušku sačmaricu iz koje je pucala na drugare iz razreda. Ruski mediji prenose da je učenica bila naoružana i lovačkim nožem. Istražitelji još uvek rade na utvrđivanju motiva napada u školi, navedeno je u saopštenju. Šesti dan kampanje za parlamentarne, pokrajinske i lokalne izbore u Srbiji. Stranke i koalicije nastavljaju da šalju poruke biračima. Predstavnici liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, Vesna Čitaković, Đurišić i Siniša Mali razgovarali su sa građanima Subotice, koji su saglasni da je mnogo toga urađeno, da su se građani mnogo čega odricali zbog teških reformi, ali da je Srbija krenula napred, saopštila je danas Srpska napredna stranka. Prema rečima Malog, država je podjednako vodila brigu i o najstarijima i mladima. U poslednjih godinu dana od kada je na čelu Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi doktorka Svetlana Dudić, zaposleno je 47 osoba na neodređeno vreme, a u poslednjem krugu primljeno je 14, među kojima su lekari, medicinske sestre, fizioterapeuti, laboranti i vozači, zahvaljujući odluci Ministarstva zdravlja da se zaposle svi koji su radili u vreme pandemije koronavirusa. Ugovore je novim kolegama danas uručila direktorka doktorka Svetlana Dudić, izrazivši nadu da će svi svoj posao obavljati savesno u skladu sa najhumanijim pozivom, a u cilju pružanja adekvatne i kvalitetne zdravstvene zaštite građanima opštine Stara Pazova. Danas su ugovore potpisali oni koji su svoje prvo radno iskustvo stekli u vreme pandemije koronavirusa, kako u ovoj, tako i u drugim zdravstvenim ustanovama, i izrazili veliku zahvalnost zbog pružene mogućnosti da zasnuju radni odnos u Stara Pazova domu zdravlja i u profesiji za koju su se školovali. Izmenom zakona o zdravstvenom osiguranju, veterani, učesnici ratova od 1991. do 1999. godine, dobili su pravo da na osnovu boračke knjižice ostvare pravo na zdravstvenu zaštitu, a po tom osnovu, kako je najavila ministarka zdravlja Danica Grujičić, zdravstveno će se osiguravati i njihove porodice. Prema podacima Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, borački status u Srbiji ima 41.513 ljudi, ali se ne zna koliko je njih zdravstveno neosigurano. Povodom žalbi penzionera Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje da su telefonski od nepoznatih ljudi bili upućivani gde bi trebalo da preuzmu penzionerske kartice, iz Fonda PIO su saopštili da je reč o prevarama jer oni kao jedini nadležni za podelu kartica korisnike ne obaveštavaju na ovaj način. Iz Fonda podsjećaju da je radi brže i efikasnije podele kartica i kraćeg čekanja produženo radno vreme njihovih filijala i da se kartice mogu preuzeti i u dodatnim terminima, radnim danima od 15 do 18 sati, kao i subotom od 7 do 12 časova. Poljoprivrednicima u Srbiji počela su da stižu rešenja u kojima je utvrđen umanjen iznos naknade za odvodnjavanje za 50% za ovu godinu i ukidanju ove naknade od 1. januara 2024. godine. Potvrđeno je Tanjugu u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i udruženjima poljoprivrednika Vojvodine koji su ova rešenja dobili. Na nedavno sastanku o predstavnika udruženja poljoprivrednika iz Vojvodine, ministarke Jelene Tanasković i premijerke Ane Brnabić, koji je održan u Kisaču, jedan od zahteva koji su poljoprivrednici izneli je i realizacija ove tačke iz sporazuma potpisanog u maju.
Staropazovčanin Predrag Jakšić, dramaturg, teoretičar dramskih umetnosti i medija, pesnik i filmski stvaralac, predstavio je sinoć sugrađanima dve svoje knjige, Maske Huddersfielda i Motiv samoubistva u dramskom stvaralaštvu Biljane Srbljanović. Akcenat je bio na drugoj knjizi, koja je bila i tema Jakšićeve odbranjene doktorske disertacije na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu pre nekoliko godina. U Maskama Huddersfielda su prisutne komparativne analize drame Huddersfield i dva dela Miloša Crnjanskog, roman o Londonu i drame Maska, koje do sada niko pre Jakšića nije obrađivao. Predrag Jakšić je scenarista i reditelj kratkog igranog filma Pesnik, dugometražnog igranog filma Povratak i kratkog dokumentarnog filma Iznad blata. Takođe je i autor nekoliko drama i zbirki poezije. Kako EPS najavljuje, sutra će bez električne energije ostati potrošači u Starim Banovcima i Staroj Pazovi. U periodu od 10 do 11 časova isključenje struje će biti u Starim Banovcima u sledećim ulicama. Zorana Jekića od brojeva 13.32 do kraja ulice Dositejeva, Fruškogorska, Nušićeva, Mitra Vitojevića, Jovana Kočića, Živana Manojlovića, Radnička, Krstina, Nikole Bolanovića, Miloša Davidovića, Nikole Zeljuge, Rade Ninković i Školska ulica. U periodu od 12 do 13 časova isključenje struje biće u Staroj Pazovi u sledećim ulicama: Jana Kolara od brojeva 37 i 40 do brojeva 99 i 100, zatim Braće Barnak od brojeva 1 i 2 do ulice Jana Kolara i Janka Jesenskog od brojeva 1 i 2 do brojeva 27 i 30. Odbojkašice Jedinstva izgubile su sinoć u četvrtom kolu Lige šampiona u Istanbulu od Vakif Banke, jedne od najboljih ekipa na svetu, ali su pružile odličan otpor i mimo očekivanja osvojile jedan set, pa je rezultat bio 3:1 po setovima 25-22, 21-25, 25-19 i 25-17. Naše devojke su trenutno treće u grupi sa skorom 1-3, dok turska ekipa zauzima drugu poziciju sa skorom 3-1. Jedinstvo će treći put biti domaćin u ovogodišnjoj Ligi šampiona u petom kolu u sredu 10. januara od 19 časova, kada će u Rumi gostovati italijanski Vero Volley iz Milana. Po propozicijama takmičenja, pobednici svih pet grupa plasiraće se direktno u četvrtfinale. Drugoplasirane ekipe i najbolja trećeplasirana ekipa plasiraće se u play-off za plasman u četvrtfinale. Vreme sutra oblačno i hladno sa lokalnom pojavom rosulje, odnosno sipeće kiše, a na planinama uz provejavanje slabog snega. Vetar će biti slab zapadni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od -1 do -2, najviša dnevna od 3 do 6 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.